Narodni muzej u Kragujevcu je na adrese kragujevačkih osnovnih i srednjih škola dostavio predlog za saradnju koji, između ostalog, podrazumeva zajedničko angažovanje zaposlenih u ovim ustanovama na približavanju kulturnih sadržaja osnovcima i srednjoškolcima. Rukovodstvo Narodnog muzeja je direktorima škola danas predstavilo svoje nove ideje i planove za naredni period. Narodni muzej želi da izađe iz, da kažemo, perioda kad je bio mali broj posetilaca, znači da se jednostavno dovede što veći broj đaka, osnovnih i srednjih škola kojima će ove izložbe biti, nadam se, vrlo interesantne. Biće da decu osnovnog školskog uzrasta, znači ranih razreda, pa do recimo kraja srednje škole. Mi se uključujemo na ovaj način u jedan modern proces obrazovanja i kulturne tendencije koje su do sad bile u Evropi će ovako biti, da kažemo, delom prezentovane i u našem gradu. Inicijativu Narodnog muzeja podržava grad Kragujevac. Ona je, prema rečima Borisa Kovačevića, člana gradskog veća za vanprivredne delatnosti, pokrenuta u pravom trenutku, s obzirom na to da su, kako navodi, zbog brojnih problema u školama, kulturno-obrazovni sadržaj za decu stavljeni u drugi plan. Ovo je jedna jako lepa inicijativa između koja je potekla od strane Narodnog muzeja i gradske uprave grada Kragujevca, gdje ćemo mi svakom učeniku po ceni od 100 dinara na godišnjem nivou obezbediti propusnicu apsolutno za sve objekte u okviru Narodnog muzeja. I smatram na taj način da s jedne strane ćemo prilagoditi sadržaj uzrastu učenika, da to njemu bude zanimljivo i da oni kroz igru uspeju da saznaju što više i o svojoj istoriji i o svom narodu, i nadamo se da muzeji više neće biti mesto koje će ljudi zaobilaziti, već muzeji u koje će ljudi odlaziti. Godišnje ulaznice za đake osnovnih i srednjih škola u Kragujevcu važiće od 1. oktobra ove do 1. oktobra 2016. godine. Iz Narodnog muzeja poručuju učenicima da nikako ne propuste izložbu Srpski novac od 13. do 21. veka, koja će biti otvorena narednog meseca u prizemlju konaka kneza Mihajla.